Nemamo o tome saznanja, te unutar HDZ-ovski odnosi nas ne zanimaju. Ovdje se očito radi o jednom primitivnom spinu gdje se evo Plenković želi pokazati kao žrtva, pri čemu se iznose čak i neviđene teze, izricao ih je sam Plenković, da je, zamislite, cilj oporbe srušiti vladu. Valjao mi je to cilj. Otkrio čovjek toplu vodu.